Mi srpski radikali smatramo da Srbija ne sme biti tampon zona za ilegalne migrante koji dolaze iz ratom zahvaćenog područja. Od 2015. godine Srbija je tranzitna zemlja na migrantskoj ruti. Kroz našu zemlju prošlo je više od 1.000.000 ljudi. Svedoci smo da vlast Srbije nije odgovorno pristupila ovom problemu. Ta neodgovornost je dovela do toga da danas Vojska Srbije čuva naše sugrađane. Na nijednom trenutku nije bilo poznato koliko je tačno migranata prošlo kroz našu zemlju. Ta vrsta neinformisanosti dovela je da se naši građani plaše. Republika Srbije ne sme stavljati interese drugih ispred interesa svojih sugrađana. Zakon Republike Srbije moraju da se poštuju svi koji su na teritoriji naše zemlje nalaze, pa tako i ilegalni migranti. Vlast u Srbiji treba da uradi sve što je u njenoj moći da spreči ilegalni ulazak u Srbiju, a migrantima na svaki mogući način pomogne i omogući da nastave svoj put ka Evropskoj uniji. Jer Evropska unija je kriva što su njihove zemlje zahvaćene ratom i za njihovu sudbinu. Ona treba da se brine, a ne mi.